Pozdrav svima, ja sam Dražen, član sam OPG-a Dežmalj i nalazimo se u Posedarju. Bavimo se proizvodnjom maslinovog ulja i prirodne kozmetike, a prije godinu dana zasadili smo i nasad badema, smokava i ljekovitog bilja. Hrvatska poljoprivredna proizvodnja uz sve postojeće probleme pogođena je i ovom krizom, jer plasman naših proizvoda gotovo da je onemogućen, tržnice ne rade, a vjerojatno i od turističke sezone ovu godinu neće biti ništa. Iz tog razloga podržavamo i pozdravljamo inicijativu Rural Direkta i nudimo vam proizvode s našeg OPG-a na Rural Direktu. Evo, ova kriza je možda prilika da shvatimo važnost hrvatske poljoprivredne proizvodnje, stoga podržite ovu akciju, pomognite hrvatskim proizvođačima i ruralnom razvoju, te kupujte i odabirite hrvatske proizvode.